iz mog ugla veoma mali broj ljudi uopšte zna šta se dešava. Gotovo da ruska strana kao i nekad Amerikanci što su radili ne daju nikakav pristup nikome i niko ne može da priđe njihovim podacima, odnosno činjeničnom stanju, tako da ovo što se dešava na frontu, čak i sa strane Ukrajine ne može da priđete ozbiljnim informacijama, da su to sve neka nagađene, da su to sve većinom poluinformacije ili dezinformacije u zavisnosti od potrebe jedne ili druge strane kako se bore. Sa proukrajinske strane imate prozapadni blok, sa proruske strane imate Kinu, Indiju ili neke druge interesne grupe koje žele da učestvuju u tome, tako da te informacije koje danas dobijamo, odnosno koje možemo da pročitamo i da pogledamo, samo Bog zna šta je od toga tačno.